Ono što me posebno nervira i kad sam pročitao jedan članak i zato sam danas došao da se solidarišem s tim ljudima, bilo je kada sam vidio da je neko napisao ostavka Tegeltija i dobi prekršajni nalog. Pa onda napiše pravda pa prekršajni nalog. Pa onda stavi transparent koji ubio Milana Vukelića pa dobije prekršajni nalog. Evo ja ću danas pokazati ovdje takav transparent. Hoću li dokaz? I ovakav ću nositi po gradu. Evo jedno pitanje, ko je ubio Milana Vukelića? Ne znam što, Bože dragi. Molim? Imamo, ali otići na ulicu, gdje ga nemam. Naravno. Kao ovdje imam imunitet. A var me mogu kazniti, jel? Nema ovdje nikakav imunitet, ovdje radite šta god poželite. Ne treba meni imunitet, mene baš briga. Evo, pogledajte, držim ostavka Tegeltija, držim riječ koja se zove pravda. I ja vas pitam, zašto ljude kažnjavate ako na majici, na transparentu ili bilo gdje kažu ono što oni misle, ono što oni smatraju da je istina? I što se pitaju ko je ubio Milana Vukelića, ko je ubio Nikolu Đurovića, ko je ubio Slavišu Krunića, ko je ubio, ko je ubio, ko je ubio. I najveće kršenje javnog reda i mira jeste strah koji se sije od ubistava koji nisu rasvjetljeni.